ukupnog iznosa, dok će usluge notara biti upola jeftinije. Možeš i ti. Naziv je nove beskamatne kreditne linije investiciono-razvojnog fonda namijenjene nezaposlenim visokoškolcima, budućim privrednicima i poljoprivrednim proizvođačima, odnosno svima koji su zainteresovani da pokrenu i razviju sopstveni biznis. Veliko interesovanje dodatno je podstaklo investicioni razvojni fond da širom države organizuje edukativne seminare. Jedan takav održan je i u Podgorici. 34-godišnji Duško Rakitić diplomirani je pravnik iz Kolašina koji je umjesto pravničkim prije nekoliko godina odlučio da zapliva vodama biznisa. Bavim se turizmom i na neki drugi način, konkretno radim kao turistički vodič, tako da mogućnost ima mnogo. Siguran da može i on, Duško računa na podršku investiciono-razvojnog fonda. Očekujem tu oko 30.000, 35.000 da bi meni bilo dovoljno da ostvarim tu svoju zamisao. Predsjednik odbora direktora IRF-a Zoran Vukčević poručuje svim nezaposlenim visokoškolcima spremnim za biznis da novac nije problem. Jer novca imamo. Investiciono-razvojni fond je obezbijedio dovoljno sredstava za sve one koji imaju ozbiljnu biznis ideju da je realizuju. Problem je međutim ako oni koji žele u preduzetnike nemaju biznis ideju, a mnogo je takvih koji zakucaju na vrata investiciono-razvojnog fonda. Neko dođe kaže ja hoću da otvorim restoran. Ok, super. Recite mi gdje ćete otvoriti restoran? Kaže ne znam. Koju hranu, koji meni ćete da imate u tom restoranu, ne znam. Znači, taj čovjek uopšte nije spreman za biznis. Za razliku od takvih, ima i onih koji tačno znaju šta hoće. Kad ga pitate koja ciljna grupa će biti posvećena, da, to će biti poslovni ljudi koji su u tom kvartu, tu su te i te banke, tu su ta preduzeća, tako redom, onda sad vidite da je taj čovjek odgovoran i ozbiljan. I takvi će u investiciono-razvojnom fondu uvijek imati partnera, poput prijatelja zlata vrijednog, mada je pitanje koliko je danas takvih o bankama i da ne govorimo koji su kao IRF spremni da nezaposlenim visokoškolcima daju beskamatni kredit i do 50.000 eura s grace periodom do 4 i rokom otplate do 12 godina. Svjetski dan zaštite potrošača ustanovljen je 1983. kada je Generalna skupština UN-a usvojila smjernice za zaštitu potrošača. Ovogodišnja tema je meso bez antibiotika, pa su se predstavnici državnih institucija i NVO sektora potrudili da dijeljenjem savjeta i brošura edukuju ljude o